Odbornici Skupštine opštine Babušnica usvojili su na posljednjoj sednici budžet za 2023. godinu. Budžet opštine Babušnica iznosit će 505 miliona 200 hiljada dinara. On je 10% manji u odnosu na početni budžet u 2022. godini iz razloga što je manji suficit koji se prenosi iz 2022. u 2023. u odnosu na suficit iz 2021. u 2022. što govori da je ostvarenje budžeta u 2022. bilo na veoma visokom nivou. Do kraja godine očekujemo da ostvarenje budžeta pređe 95%. Prihodi iznose 459 miliona i 700 hiljada dinara, a manjak prihoda od 45,5 miliona dinara pokrivaće se iz ovogodišnjeg suficita. Predsjednica opštine Ivana Stojičić, obrazlažući budžet, je istakla da je najviše novca predviđeno za saobraćaj i infrastrukturu. Nešto više od 10% osnovnog budžeta ide na izgradnju i obnovu putne infrastrukture. Takođe, značajna sredstva se izdvajaju i za socijalnu i dečiju zaštitu, negde oko 10% ide na taj program i mi smo jedna od opština u Srbiji koja najveća sredstva po visini budžeta i u odnosu na broj stanovnika izdvajamo za dečiju socijalnu zaštitu. U okviru tog programa se nastavljaju i dalje subvencije za rođenje deteta, sklapanje braka, za razni vidovi subvencija od osnovnog obrazovanja, srednjeg, i stipendije studentima. Takođe, se iz tog programa izdvajaju i sredstva za jednokratne novčane pomoći, za funkcionisanje Centra za socijalni rad, Crvenog krsta i ostalih socijalnih davanja, naravno usluga pomoć u kući i lični pratilac deteta, koje su od velikog značaja za naše građane. I naredne godine Babušnica će subvencionisati mere energetske efikasnosti za koje je zbog manjeg utroška sredstava ove godine izdvojeno manje novca, dok je više para za omladinu i sport. Značajne sredstva u budžetu u iznosu od 82 miliona dinara predviđena su za obrazovanje. Veliki investicioni projekti biće finansirani iz transfera, donacija Evropske unije, sredstava prekogranične saradnje kao i novcem i suficita. Usvojena je odluka o pristupanju izradi strategije za mlade za period od 2022. do 2025. godine, kao i odluka o pristupanju izradi strategije razvoja urbanog područja grada Pirota, opština Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad.